Tužilaštvo Bosne i Hercegovine obustavilo istragu protiv Almira Merdića iz Jelaha, jednog od glavnih osumnjičenih za napad na predsjednika vlade Srbije Aleksandra Vučića u Srebrnici 11. jula prošle godine. Za srpske političare to je jasna poruka da iza napada stoje bošnjački političari. Takvu izjavu potpredsjednika vlade Srbije na nož je dočekao poslanik SDA u parlamentu BiH Sadik Ahmetović, koji tvrdi da je Aleksandar Vučić u Potočarima napao sam sebe, jer je, kaže, masa tako reagovala zbog njegovih ranijih izjava. Više od godinu dana nakon napada na srpskog premijera, ne samo da niko nije osuđen, već se i osumnjičeni oslobađaju. I pored dokaza, svjedoka i video snimaka, tužilaštvo nije podiglo ni jednu optužnicu. Zašto je Merdić oslobođen, sumnje iz tužilaštva nisu obrazložili. Jasno je, međutim, javnosti u Srpskoj i Srbiji šta se iza toga krije i ko stoji iza pokušaja ubistva premijera Srbije. Vijest o obustavljanju istrage protiv jednog od glavno osumnjičenih za prošlogodišnji pokušaj ubistva premijera Aleksandra Vučića u Srebrenici pokazuje da u stvari bošnjački političari u BiH stoje iza ovog napada. Za ministra Aleksandra Vulina odluka tužilaštva služi da se sakriju nalogodavci i uklone tragovi. Pokušaj ubistva Aleksandra Vučića u Srebrenici nije bio slučajan niti je sproveden bez pažljivog planiranja, a još manje bez političke pozadine i podrške. Iz Srpske poručuju da nisu previše ni očekivali od tužilaštva BiH. Duboko vređa svakog poštenog i čestog građana ove zemlje da postoje povlašteni koji mogu da naprave bilo kakvo krivično djelo i da zato neće biti sankcionisani pod uslovom da pripadaju određenom narodu. Pripadnici SIPE krajem jula prošle godine priveli su Almira Merdića, Elvedina Himzića i Mujo Dizdarevića iz Tešnja, osumnjičene za napad, ali su nakon saslušanja pušteni. Sve ovo nije iznenađenje stručnjacima za bezbjednost, jer se nije previše ni očekivalo od tužilaštva. Tužilaštvo, naravno, u svom maniru svoga rada, oslobađa sada i lica koja su direktno učestvovala u napadu na premijera Vučića, pokušali ga linčovati i mogli izazvati politički i svaki drugi problem većih razmjera. Podsjetimo, Direkcija za koordinaciju policijskih tijela BiH zvanično je bila zadužena da obezbjeđuje skup. Policija Republike Srpske sa pripadnicima u civilu spriječila je mogući crni epilog. MUP Srpske 1. aprila podnio je izvještaj protiv 4 poznata i 2 nepoznata lica osumnjičena za napad na srpskog premijera. Zvanični Beograd insistirao je da se što prije objelodane imena napadača, ali to se nije dogodilo.